Svečanom akademijom koja je sinoć održana u koncertnoj dvorani Kulturnog centra Novi Pazar obeležen je veliki jubilej Narodne biblioteke Dositej Obradović u Novom Pazaru, 100 godina njenog postojanja. Brojnim manifestacijama održanim tokom prethodnih dana, biblioteka je proslavila značajan jubilej. Kompletnu emisiju sa Svečane akademije možete pogledati na našem programu u sredu 22. decembra u 21:30. Svečanosti kojom je obeležen veliki jubilej biblioteke prisustovali su brojni značajni gosti, predstavnici Ministarstva kulture, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, predstavnici ambasada i diplomatskog kora, Bošnjačkog nacionalnog vijeća, te velikog broja biblioteka u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, kao i rukovodstvo grada Novog Pazara. Hoćemo da iz ove zgrade, iz ovog najlepšeg bajkovitog prizora, jer biblioteka nam jeste sada postala bajka, izađemo i u narednih 10 godina napravimo jedan drugi, novi i bolji prostor, adekvatniji gradu Novom Pazaru. Biblioteku koja se može podičiti i da iz ovih 850 kvadrata koliko sada imamo, imamo 2500 kvadrata. Ko će to ostvariti, ja zaista ne znam u ovom trenutku. Ali neke nove generacije sigurno da to hoće. Jer mi imamo viziju, imamo san, a uz vašu pomoć i Božju sigurno ćemo to i ostvariti. Plakete Narodne biblioteke uručene su ministarki trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjani Matić. To ministarstvo u rekonstrukciju biblioteke samo prethodne godine uložilo više od 30 miliona dinara. Konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašar Ubašolu u znak zahvalnosti Republici Turskoj, Turskoj agenciji za saradnju i koordinaciju i generalnom konzulatu koji su puno uložili u razvoj biblioteke Novog Pazara. Za povezivanje na polju kulture zahvalnost je upućena i ambasadama Palestine, Egipta i Maroka. A plaketu je u ime grupe ambasadora arapskih zemalja primio ambasador države Palestine u Republici Srbiji Mohamed Naphan. Tokom svečane akademije posebno je istaknuta i saradnja sa svim bibliotekama u zemlji, ali i okruženju. Plakete su dodeljene matičnoj biblioteci Stefan Prvovenčani iz Kraljeva, ali i nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine. Za ulaganje u kulturu i razvoj biblioteke plaketa je dodeljena gradonačelniku Novog Pazara Nihatu Biševcu, s obzirom da je grad Novi Pazar u poslednjih 10 godina u rad biblioteke uložio oko 300 miliona dinara. Izuzetna nam je čast i kao Ministarstvo trgovine i turizma što dajemo doprinos za razvoj ovakvih i opstanak ovakvih institucija i čuli smo da razvojni put ove novopazarske biblioteke nije bio ni malo lak i da se menjao dugi niz godina, dok bi danas, evo, slobodno mogli da kažemo da ova Narodna biblioteka predstavlja jedan moderan informacioni centar koji svojim mladim članovima, ali naravno i onim malo starijima, pruža brojne korisne i servise i usluge, ali iznad svega čuva vašu tradiciju i čuva vaše raznoliko i tako bogato kulturno nasleđe i povezuje nas sve zajedno, širom ove naše zemlje, a ne samo ovde na ovim prostorima. Yeni Pazar Halk Kütüphanesi'nin Naša zemlja je preko agencije TIKA opremila čitaonicu biblioteke i dala značajan doprinos zbirci knjiga. Tokom posjete našeg predsjednika Novom Pazaru 2017. godine, biblioteku je posjetila njegova supruga Emina Erdoğan. Čestitamo 100-godišnjicu osnivanja biblioteke svim njenim radnicima, a posebno gospodinu Elijasu na uspješnom radu. Narodna biblioteka znači memorije jednog naroda, jer u biblioteci su knjige i pretpostavljam i deo arhiva koje sačinjava i beleži istoriju jednog naroda. Zato 100 godina jubileja ove biblioteke je vrlo važan događaj u vašem životu za vas i za vašu decu. I ja verujem uz napore vlade Srbije, da će ova biblioteka, kao što smo čuli od gospođe ministarke, da će vas podržati, kao što su i ranije to činili, i da će da se ostvari vizija o kojoj je govorio gospodin Elijas. Naša biblioteka brojnim aktivnostima godinama unazad postala je jedan od simbola našega grada, za čiji rad
čiji rad je veoma vidljiv, ne samo u zemlji, nego i u regionu. Zato su zaslužni, pre svega kolektiv biblioteke i direktor Elias Rebrunja. Nagradu je da podrži rad biblioteke i da zajedno stvaramo što bolje uslove za njihov rad, jer ulaganje u kulturu predstavlja temelj opstanka jednog društva i lokalne zajednice. Kratkim skečevima i scenama koje govore o značaju knjige i čitanja predstavili su se studenti dramskih i filmskih umjetnosti iz Beograda. Tokom svečanosti prikazani su i filmovi o istorijatu biblioteke, ali i onome šta je ona danas, nakon čega je za sve prisutne organizovan koktel i druženje u foajeu kulturnog centra.